بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا وحبيبنا وأسوتنا وقدوتنا محمد عبد الله وحبيبه ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونسح لأمة وكشف الغمة وجهد في الله حق جهاده محمد صلى الله عليه وسلم Zahvala pripada Allahu Dželešanu na svim blagodatima koje nam je darovao salavat i selam kad su na posljednjeg Allahovog miljenika i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam na časnu njegovu porodicu, na njegove čestite drugove ashabe i na sve vjernike i vjernice do sudnjega dana. Amin. Poštovana braćo u vjeri, cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Evo nas večeras ovdje po 10. put. Dakle, na našem 10. predavanju i za ovaj ciklus i zadnjem, dakle zadnjem predramazanskom, gdje se jedan duži period družimo u okrilju Allahove Đelešanuhu milosti, gdje krademo od dunjaluka, od svog slobodnog vremena i provodimo ovdje po jedan sahatak u hladu ove Ćazimbegove džamije, govoreći na temu Ed-dinu wal-haja, vjera i život. Rekoh, 10 puta smo se sastali ovdje, večeras se 10. put sastajemo i ako se okrenemo iza sebe i pogledamo, onda imamo nešto što se zove 10 sati velikog kapitala, inšala, na sudnjem danu. Ako bi one koji nisu bili sa nama na ovim druženjima upitali gdje su recimo bili, ako nisu na nekakvim sličnim susretima, ne bi se mogli sjetiti. Čovjek se ne može sjetiti 10 sedmica unazad gdje je bio u periodu od 8 do 9 sati. Ako je taj period prošao u skahlu. Kaže se u predajama, u jednom hadisu, kaže Boži poslanik alejselam, la tezulu kadama abdin jeumel kijameti hata yus'ale an arba'. Kaže, neće se čovjek ni pomjeriti na sudnjem danu, bukvama ako bi preveli, neće pomjeriti svoje stope s mjesta na mjesto, sve dok ne bude upitan za 4 stvari. An umurihi fima etna, wa an shababihi fima ebla, wa an malihi min ejnek tesebehu wa fima enfepehu, wa an ilmihi ma damilebi. Kaže, bit će pitan čovjek o životu, u što mu je prošao život. O mladosti, u čemu je mladost prošla. Dakle, život uopšteno, a posebno mladost. Gdje je čovjek bio kad je bio mlad? Biće pitan o imetku, kako ga je zaradio i u što ga je potrošio. Može čovjek da radi, da zarađuje dobre pare, čiste pare, ali ako ne dovrši tu radnju, ako ih ne troši na pravi način, opet nije dobro. Dakle, kako je stekao i u šta je dao? I bit će pitan o znanju, šta je radio sa znanjem. Šta je uradio čovjek nakon što je nešto saznao novo? Nakon što je saznao da ima jednu lošu naviku, šta je uradio s tim novim saznanjem? Da li potrudio se da to ugradi u sebe? Ja čvrsto vjerujem da će mnogi ljudi doći na sudnjem danu, da će najviše odgovora, dakle u dijelu odgovora koji se tiče života, pisati kahva, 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 ponekad će biti neki čaj, pa opet kahva, kahva. Nekom će pisati serija turska, španska, španska, pa opet turska, pa ne iš neke turske, pa sve serija, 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 serija. Ovako prošao život. Ništa.
Dođe vrijeme da se ide, okrene se iza sebe ništa. Ne može se vratiti ni jedna sekunda. A ako se okrenemo iza sebe i pogledamo, da, ako smo 3 godine, po 10 puta godišnje, samo 10, ne više, u jednoj godini ako smo se 10 puta sastali i družili se po sat vremena, onda znamo da imamo veliki kapital. Vjerujte da nećemo zaboraviti, svak će nam se memorija vratiti, nećemo zaboraviti ni jedan tren koji smo proveli u dobru. A mnogo onog što je lošeg ćemo zaboraviti. Jer priroda insanska je takva, pazite, da kad nekom čini dobro, to dobro pamti. I to smatra svojim kapitalom, neće to da mu propadne. A kad neko drugi njemu čini dobro, on to jako brzo zaboravi. Dobro ili dobročinstvo koje učini jako dobro pamti. Svi se pozivamo, postio sam 30 Ramazana, postio sam 20 Ramazana, klanio sam toliko i toliko. To čuvamo, to je naš kapital. Grijehe koje smo počinili, mi se trudimo da ih zaboravimo. Jer vjerujemo, ako ih mi zaboravimo, zaboravit će ih i Allah. Govorimo opšteno o svijetu. Za vjernike, vjernici su posebna jedna kategorija za koju Allah kaže na ladina amanu aminu salihati ulajke u muhajrul beri. U suri Bejin. Kaže, oni koji vjeruju i čine dobra djela su najbolja stvorenja. Pazite, Allah kaže za one ljude, vjernike i vjernice, koji vjeruju i trude se da budu dobri, da učine dobro djelo, da nešto sitno, ali da ustraju na tome. Koji vjeruju i čine dobra djela, to su najbolja stvorenja. E najboljim stvorenjima Allah briše grijeh. Kad se vrate Allah, sve što su uradili lošeg pretvara se u dobro. To je jedna od najvećih blagodati koju je Allah dao ljudima na ovome svijetu. Može čovjek da i mladost da mu prođe u neznanju, u gafletu, u nemaru, u grijehu i tako dalje. Ali nakon što spozna, blago onom koji čuje ovaj hadis, u mladosti. Dakle, da zna da će za period mladosti morati da da odgovor. Ali, ako je mladost prošla tako kako je prošla, pa se čovjek vratio Allahu, on neće otkriti sramote vjernika na sudnjem danu. On je septar, onaj koji sakriva ljudske sramote. Neće vjernika koji se iskreno vratio Allahu obruka da kaže u čemu je tebi mladost prošla. Ti si radio ovo, ti si bio ovakav, ti si bio. Men setere muslimen fi dunia ala auratin, setere Allahu azza wa jalla jevme kijam. Ko prikrije sramote drugih ljudi na ovome svijetu, Allah će sakriti sramote njegove na sudnjem danu. Dakle, svaka stvar ide vjerniku u korist. Svaka pozitivna stvar, svaka stvar od vjere koju čovjek ugradi u sebe, njemu ide u korist. Apsolutno svaka stvar. I ide toliko mnogo u korist da čovjek toga nije ni svjestan. Ničim to nije zaslužio. Ničim to nije zaslužio. To je milost Allah. To je gratis. Da ti se izbriše ono što je bilo. Dakle, 10. put smo večeras ovdje i podsjetit ćemo kako to Allah Dželešanuhu kaže u Kur'anu Kerimu وَذَكِرْ فَإِنَّ ذِكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ, a ti podsjeti je podsjećanje će doista vjernicima od koristi biti. Allah Dželešanuhu 30, kako kažu islamski učenjaci, u 30 kur'anskih ajeta je pohvalio vjernike. Puno je ajeta, znate. 114 kuranskih sura, koliko hiljada ajeta, malo su se im u fesiri razišli po pitanju broja kuranskih ajeta, jer neki ubrajaju i bismilu, da je ajet kuranski, neki kažu bismila nije ajet, već je sastavni dio svake sura, to su onaj, dakle, pa se shodno tome i razlikuje broj. Dakle, na hiljade kuranskih ajeta, ili kuranskih rečenica, kuranskih poruka, ili kako su ih ashabi nazivali pisma, kad bi došlo 10 ajeta, oni bi to, kaže, mi smo to nazivali pismo od našeg gospodara. Mi smo ta pisma primali noću,
i čitali ih, otvarali ih, bili smo srećni što dolaze pisma, dolaze poruke. Allah se obraća ljudskom rodu. Allah ispravlja krivu drinu. Porukama kuranske. Liječi ljudska srca. Kaže, mi smo ta pisma otvarali i čitali noću. I po njima radili dan. I jedan od njih kaže, mi nismo htjeli da čujemo drugih 10 ajeta, sve dok oni 10 ne bi naučili, na pamet. Većina njih su bili oni koji su pamtili na pamet, jer dobar dio njih nije znao da nije se služio pismom. Dakle, oni su to pamtili, učili su na pamet, usađivali to u svoja srca i radili ponome. Primijenili tih 10 ajeta. Nisu htjeli da čuju drugih 10. Objava je trajala 23 godine. 10 po 10, 20 po 20, 5 po 5 ajeta. Ali nisu htjeli da uzmu komi i da ubace CD u DVD player i kaže 10 sati predavanja. Ubiješ se od slušanja. I onda šta? Lijepo to ugasiš i odeš i zaokružuješ sportske kladionice. Nebitno je to. Lijepo je da se sluša onako, ponesete dok slušaš predavanje. Dakle, Kur'an je došao za 23 godine da liječi ljudska srca. Sad ćemo vidjeti kako je čovjek ranjivo stvorenje. Kako je čovjek ranjiv i šta je Allah dao čovjeku kao odbrambeni mehanizam ako vjeru živi, ako mu je vjera život, da će živjeti spokojno i bit će spašen. Ako nema taj odbrambeni mehanizam, čovjek propada. Propada, sve tone, na kraju ljudi bivaju izgubljeni. Hodaju dunjaluku onako kao, nisu uopšte svjesni, izgubljeni su. Dakle, 23 godine su dolazila pisma, ovi su ih otvarali, čitali i živjeli po njih. A znali su i bili su opomenuti da ništa u vjeri nije teško propisao. Sve što je došlo, lako je, dakle, imanentno, prirodno, ljudskoj prirodi, spojivo sa ljudskom prirodom, dato njoj kao blago. Kaže se, dakle, 30 je kuranskih ajeta kojima Allah pohvalio vjernike. I kažu učenjaci, kaže, ko hoće da sebe ugradi i izgradi, neka se izgrađuje kroz tih 30 ajeta. Ima jedan ajet kog je tumačio, da kažem, veliki mufesir, veliki komentator Kur'ana, Abdullah ibn Abbas, radijallahu anhu, vada. Ajet se odnosi na Ibrahima alejhiselam, u kome Allah dželešanu kaže bismillahirrahmanirrahim ve ibtala Ibrahima rabbuhu bi kelimatin fa atammahun qala inni ja'aluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi dhalim sadakallah. Kaže, kada je gospodar tvoj, odnosno gospodar Ibrahima, iskušao sa nekoliko zapovjedi, i kada je Ibrahima, gospodar njegov, misleći na Allah, iskušao sa nekoliko zapovjedi, pa ih je on sve u tančine ispunio, položio je sve te ispite, kale inni džajlu kelin nas imam. Allah je rekao Ibrahimu, ja ću te učiniti da ljudima u vjeri uzor budeš. Ibrahim reče, kale vam je durrijeti, gospodaru moj, učini neke potomke moje. On reče, kale la jenalu ahdil valini. Obećanje moje neće obuhvatiti narod nevjernički. Abdullah ibn Abbas i ostali mu fesir, jedan dobar dio njih, kažu da je Allah Ibrahimu dao ispite kroz ovih 30 kuranskih ajeta u kojima Allah hvali vjernike. Sada ćemo na jednom se zadržati i od tih 35 spomenuti. Samo ajet. Kaže u prvom od njih, Allah dželešanuhu, sura se naziva Mu'minun, vjernici. Allah hvali vjernike. Bismillahirrahmanirrahim, kad aflaha al-mu'minun.
Alladina hum fi salatihim khashi'un walladina hum 'anil laghwi mu'ridun. Dakle, tri prva ajeta sure Al-Mu'minun. Allah Dželešanuhu kaže ono što žele vjernici će postići. Ono što žele vjernici će postići. I onda u nastavku ima više ajeta, ali dva koja slijede nakon toga su jako bitni. Alladine hum fi salatihim khashi'un. Oni koji molitvu svoju skrušeno budu obavljali. Postići će šta žele, kaže Allah. Šta budu željeli, postići će oni koji skrušeni budu na svojim molitvama, na svojim namazima. Walladina hum ani lagu moridun. I oni koji budu izbjegavali ono što ih se ne tiče. Ovdje je kao prva stvar, koja je opet se vraćam data Ibrahimu kao ispit, spominje se namaz čovjeku. I to ne bilo kako, nego skrušeno obavlja namaz. Namaz u kome je čovjek prisutan. Namaz ne u onom fizičkom, samo onom fizičkom smislu. Već namaz na kome čovjek zna da stoji pred Allahom. Namaz na kome čovjek zna da u tom namazu veliča Allaha prvo i da nakon toga nešto traži od njega. I da zna da je kad je na seždi najbliži Allah. I da zna da bilo koji problem koji ima, da ga na seždi kaže Allah. Da se požali Allah. Da mu se pojada. Snašli su me jadi gospodaru, spasi. Da čovjek skrušeno stoji pred Allahom Dželešanuhu. Dakle, osnovna poruka namaza ili njegovo značenje jeste povezanost, skrušenost, povezanost sa Allahom, da bude čovjek u vezi, sile, salah, namaz. Tu skrušenost ili jačinu te skrušenosti ne zna niko osim Allah. Ne znaju je čak ni meleki. U nju ulazi ta iskrenost i skrušenost koja nije u poginjanju ramena. Skrušenost je u srcu. Dakle, može neko da se savija do zemlje, da bude jako loš. Da radi jako opasne stvari. Hazreti Omer je vidio jednog koji se previše nešto u namazu, pa ga je malo po ramenima, kaže, ispravi se slobodno, kaže, skrušenost je ovdje. U srcu. Dakle, tu skrušenost ne zna niko osim Allah. I ljudi ne mogu da sude o drugom čovjeku, o vjerniku ili vjernici, je li njegov namaz skrušen ili nije skrušen. Jedina stvar koja je data ljudima da dokuče jeste to da vide kako se neko ponaša poslije namaza. Kakav je neko nakon što obavi namaz? Kakav je neko nakon što isklanja tih 5 dnevnih namaza? Kakav život vodi? Kakve su mu navike? Da li ga je taj namaz učinio boljim ili nije? To je jedina mjera opipljiva ljudskom oku da ljudi jedni druge po tome svrstaju. I jedina mjera svakom od nas ponaosob da vidi jel mu namaz skrušen ili nije, kakav je posle namaza. Ako čovjek nije bolji posle namaza, ako ne ispravlja svoje loše navike, taj namaz nije skrušen namaz. Taj namaz nema svoju punu vrijednost. On je možda samo namaz u fizičkom smislu. Namaz mora da smiri čovjeka. Ove ajte koje smo sad učili na akšamu, kaže Allah, ja bih ljudina amenu sta'inu bi sabri wasala. Inna Allah ma sabi. O vjernici, pomozite sebi strpljenjem i namazom, a Allah je sa onima koji su strpljivi. Pomozite namazom sebi, ako ste nemirni, abdestite se, klanjajte dva rekata, smirite se, unesite sebi mir,
Nećete se srditi puno. Nećete biti nervozni. Nećete biti histerični. Smirit će vas taj namaz. Ako je naravno i on skrušeno obavljen. Koliko je čovjek ranjivo stvorenje, ono što malo prije spomenu, govori i činjenica da je Allah Dželešanuhu propisao čovjeku, u obavezu stavio da 5 puta dnevno mu se približi namazom. Da se zaštiti namazom. Nisam o jednoj stvari nikad prije do danas razmišljao. Donekle do određene tačke da, ali poslije toga ne. Allah je čovjeku propisao 5 dnevnih namaza. Rekao mu u Kur'anu da je namaz pomoć. Pomozite sebi strpljenje i namaz. Učite se da budete strpljivi. A naučit ćete se na namazu da se strpite. Allah će vam podariti sabur. Rekao malo prije, ako čovjek poslije namaza nije bolji, onda ide suprotno od onog, jer je Allah Dželešanuhu rekao u Kur'anu Kerimu i na nekoliko mjesta, ali u ovom konkretno, inne salate tenha anil fahša'i wal munker wala zikrullahi ekbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Doista namaz odvraća od razvrata i svega onog što je ružno. I najveći je stepen veličanja Allaha. Allah zna ono što radite. Dakle, najveći stepen, nešto najveće što čovjek, čime želi da se približi Allahu, čime želi da veliča Allah, je namaz. Najveći zikr je namaz. Vala zikrullahi ekber. Allah zna ono što je. Namaz odvraća od svega što je od razvrata. Namaz i razvrat ne mogu zajedno. Za razvrat znamo da je loš. Ali ne možemo reći za namaz da je loš. Pravi namaz ne može da bude loš. Namaz i razvrat u jednog insana, kod jednog insana, ne mogu zajedno. Forma, fizička forma namaza i razvrat mogu zajedno. U istu vreću. Koja se zove insan. Ali skrušen namaz i razvrat ne mogu zajedno. Namaz skrušeni će očerati razvrat od insana. I to je pokazatelj čovjekove skrušenosti. Jedina stvar koju možemo da dokučimo je ta. Allah Dželešanuhu je propisao čovjeku 5 dnevnih namaza. Sabah u 4:30. Podne u 1:00. Ikindija oko 5:00. Akšam 8:15 večeras. I jacija u 10:00. 10:00. Ako uzmemo razdaljinu između namaza, po najveća razdaljina je od jacije do sabaha. Najveći period kad čovjek, da kažem, govoreći o farz namazima, ne o nafilama. Dakle, najveća razdaljina je u određenom periodu vremena, i to varira, je od jacije do sabaha. Od zadnje molitve u toku noći i one prve u toku narednog dana. Onda nakon toga od 4:30 do 1:00. Isto jako dug period. Dakle, ili je u noći 7-8 sati i izjutra 7-8 sati, e onda ide podne u 1:00, ikindija u 5:00, pa onda ikindija u 5:00, akšam u 8:00, tu se još smanjuje, pa onda akšam u 8:00, jacija u 10:00, 2 sata. Ide 5:00, pa onda 3:00, pa onda 2:00. Šta to nama govori? Čovjek po prirodi stvari se danju umori i onda spava, posle jacije spava do sabaha. U toku spavanja su pera uzdignuta. Rufi al-kalemu an-thalath, kaže Boži poslanik, pera su uzdignuta. Ne pišu se grijesi trojici. Ani sabihi hatta jabluga.
Djetetu dok ne postane zrelo, punoljetno. Vanil međnuni hata je fiqh. Ludoj osobi dok ne dođe sebi, ako dođe. Dakle, dok je van pameti, on nije, njemu se, kažu, od njega su uzdignuta pera. I ako uradi nešto, vanil naim hata je fiqh. Kaže Boži poslanik, i od spavača dok se ne probudi. Dakle, mi uveče spavamo. Od jacije do sabaha. I tu nema namaza. Osim oni ustrajni, oni koji hoće, što se kaže, više. Koji hoće sebi više da pomognu. Koji hoće da urade za sebe više, pa ustaju i klanjaju noćni namaz i tako dalje. Govorimo o fard namazima. Dakle, nama se tad ne piše. Mi smo tad van uticaja. Spavamo. Od sabaha do podne, opet neko posle sabaha zaspe, pa opet su podignuta pera, dakle opet mu se ne piše. I to jutro je nekako buđenje i nema previše od tog uticaja na insana. Još su ono šeitani, još nisu popili kahvu. Nisu ni oni još dobro progledali, što bi rekao. Ne vrše tako jak uticaj na insana. Malo je ljudi koji čini težak grijeh sabahile. Osim onih koji stvarno nisu normalni. Nemaju snagu. Nema uticaj na insana toliko rano. Podne je kad sunce stane na pola neba. Kad se pojača uticaj na insana. Da počini grije. Allah daje da klanja čovjek namaz. I ne ostavlja mu puno prostora. Od 1 do 5. Dakle, ne ostavlja mu puno prostora, puno daljine od namaza do namaza, jer bi ga dunjaluk toliko uzeo da bi uspio puno da pogriješi. E onda kako se od ikindije do akšama, u akšamski sahat, kad ljudi su više skloni uticajima, tad se još smanjuje od 5 do 8 na 3. E onda kad padne noć, kad tama prekrije zemaljsku kuglu, ljudska srca su izloženija griješenju nego danju. Najteži griješi se čine noću. Allah je posebno osudio preko svoga poslanika ljude koji naprave grijeh. Allah taj njihov grijeh sakrije tamom noći. A osvane, kaže jutro, kaže Boži poslanik, oni stanu da se fale šta su radili uveče. To su najgora stvorenja. Allah to najviše mrzi. Da čovjek otkrije ono što je Allah sakrio. I onda su akšam i jacija jako blizu. Jer je potrebno insanu da mu taj namaz sačuva dušu i sačuva njegovo srce. E zamislite neko koji izgradi 5 dnevnih namaza i ustraje na tome, kolika je to pomoć i podrška. Jako velika. Zbog toga Allah kaže da je namaz najveći zikr, najveći stupanj. Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu je pitao, kaže se, el tu nebije sallallahu alaihi wasallam, ejul amele habu ila Allah. Kaže, Allahov poslaniče, koje dijelo Allah najviše voli? Mi jako često imamo priliku da nas neko pita, šta je to što bi ja mogao da uradim, nešto da se osevapim, da nešto. I onda mi pokušavamo da damo odgovor. Kad neko dođe s problemom, konkretno meni kad se obratim nekom drugom imamu ili nekom onaj koji je vezan za to ovako, što se kaže i profesionalno, najteže je dati odgovor čovjeku koji ne klanja. Čovjek traži pomoć, a nema ono što je osnova i srž pomoći. Još je teže kad vam dođe neko ko nije musliman. Imao sam prilike da pričam s ljudima i kažem, kod nas u vjeri ima molitva, vrsta molitve koja čovjeku je najveća pomoć. Znate sad, ne možete od nekog tražiti da klanja, on nije musliman. To je jako teška situacija. Ashab pita Allahov poslanika koje je Allah
gdje on najviše voli, on kaže esalatu ala vaktija. Da čovjek klanja namaz na vrijeme. Komentatori hadisa će reći da čovjek klanja kad to uči ezan. Da klanja namaz u prvo njegovo vrijeme. Jer jedno predanje govori, kaže, prvi sekundi namaskog vakta su hajru mine dunja o mafija. Bolji od dunjaluka i svega što je na njemu. Dakle, prvi oni trenuci kad nastupi namaz. Neki su mezhebi, poput malikijskog mezheba, u njihovom mezhebu, akšam, ako nisi klanjao odmah kad je nastupio, sve što klanjaš kasnije, kao da naklanjavaš namaz. Dakle, oni akšam, jer je to, dakle, prvi, jedini namaz gdje se klanja prvo fars, pa sunet, kod njih se taj namaz klanja čim nastupi, ako ga klanjaš kasnije, kao da si ga... Iako nije nastupilo jacijsko vrijeme, reci. Dakle, najdraže djelo Allahu je namaz u njegovo vrijeme. Ashab pita, thumme ejun, ko je nakon toga Allahu poslanić? Kaže, thumme birrul validej. Nakon toga dobročinstvo roditeljima. Jako bitna stvar. Pazite, posle namaza, prva stvar, da je nas neko pitao, mi bi rekli da, ne znam, da udjeljujemo imetak, da dajemo zekat, da idemo na hadž, da postimo, da ovako, da onako. Druga stvar koju Allah najviše voli kod nas jeste, dakle, dobročinstvo prema roditeljima. Da im dobro činimo. Thumma ejun ja Rasulallah, treća stvar, kaže, thumma el džihadu fi sabilillah. Treća stvar jeste borba, ustrajnost na Allahovom putu. Dakle, namaz. Spomenut ću samo, i time ćemo i završiti, jer bi svaki od ovih ajeta uzeo dosta vremena, nećemo da nam to onaj zbog dužine ostane onako u sjeni. Drugi ajet koji se spominje od ovih jeste ajet u kome Allah Dželešanu kaže, dakle, ispit koji je položio Ibrahim a.s. Wa ibadu rahmani lezine jamšuna al ardi hevnen wa idha hatabahumul džahluna kalu salam. Kaže, a robovi milostivog su oni koji po zemlji smireno hodaju. A kada ih bestidnici, kada ih griješnici vrijeđaju, oni kažu mir vama. Kažu im selam, neka je sama. Dakle, smirenost, taj ispit koji je položio Ibrahim a.s. Njega vrijeđaju, prijete mu, otac rođeni mu kaže, ako ne prestaneš, mi ćemo završiti, otac sinu. U kući istoj žive. On nikad nije prestao da mu kaže, ja ebeti, o babuka. Nikad Azeru nije rekao neku tešku riječ. I povrst svega kaže se estagfiru leke rabi. Nakon što mu je prijetio, nakon što je bio u grupi onih koji su naložili vatru. Otac za sina. Toliko je jako nevjerstvo. Toliko je jak mrak u odnosu na svjetlo. Ibrahim i dalje ne odustaje, kaže se estagfiru leke rabi. Molit ću gospodara da ti oprosti. Nek se sve završi, nek bude kako bude, ja ću. I nikad mu nije rekao ružnu riječ. Sve je bilo jajbeti, babuka. Dakle, kad vas oslove bestidnici, recite mir vama. Treći ajet, idfa billati hi ahsan, fa idallazi bejneke wa bejnehu adavatum kennahu valijun hamid. Na zlo dobrim uzvrati, pa će ti neprijatelj tvoj prisni prijatelj postati. Četvrti ajet, wal kafi min al gajba, dijelovi nisu cijeli ajet, wal kafi min al gajba, wal afina ni nas, wallahu yuhibbul muhsinin. I koji srđbu svoju savlađuju i ljudima praštaju, Allah voli one koji dobra djela čine. Allah voli dobročinitelje. Oni koji uspiju da savladaju svoju srđbu su položili ispit. Oni koji imaju snage da oproste su položili ispit. I vrhunac dobrote, vrhunac toga da je vjera život, jesu riječi Huzil afve ve'mur bila urfi ve'aridan il džahili.
Ti sa svakim lijepo, kaže Allah. Ti sa svakim lijepo traži da se čine dobra djela, a neznalica se kloni. To je uradio Ibrahim alejhiselam. To je uradio njegov potomak, njegov nasljednik, naš miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ti sa svakim lijepo traži da se čine dobra djela, a neznalica se kloni. Dakle, nema osobe s kojom vjernik ne može da bude, ne može da postupi lijepo. Ne da bude, da se druži, nego da postupa lijepo. To je vrhunac dobrote. Ovim ćemo i završiti. Uz dovu Allahu dželešanuhu da nam ovaj Ramazan koji dolazi za nekih 13-14 dana, dakle 2 sedmice, da nam bude velika pomoć i podrška, velika snaga, velika radost. Dakle, mi ćemo večeras završiti s ovim ciklusom. Dakle, 10 je predavanja, a u Ramazanu će naravno, kako ovdje, tako i svugdje, u svakoj džami imati jedan poseban program, poseban, dakle, taj ramazanski, te ramazanske aktivnosti koje će biti svakako pojačane, jer je i ambijent i vrijeme tako, i to je jedna velika blagodat koju Allah dželešanu šalje svake godine i prilika da zaradimo puno dobra. Prije nego što proučimo Fatihu, podsjetit ću vas sve prisutne ovdje da sutra večer u 8 sati ovdje u Kicu, u Malesija, u Tuzima, u Centru za kulturu, hor ove džamije Ćazimbeg, koji se zove Ćazimbeg, ima prvi, dakle, solistički koncert gdje će izvesti, dakle, svoje izvedbe, svoje ilahije koje su, da kažem, onako ustrajno, predano spremali duže vremena, pa bi lijepo bilo da prvo mi i ovaj džemat, svi prisutni, podržimo taj projekat, dakle, da budemo tamo, da jednostavno budemo dio nečeg što je, da kažem, sve skupa zajedno sa ovim predavanjima i svim što se radi sa hutbama, sa aktivnostima, sa svim onim što je bilo u mjesecu aprilu, i tako redom učinimo da ovaj svijet izgleda makar malo bolje nego što jeste. Molimo Allah dželešanuhu da nas svija obaspe svojom neizmjernom milošću, da nam dadne ustrajnosti na putu Islama, da nam da da zavolimo namaz, da ga skrušeno obavljamo i da nam on bude najveća pomoć, podrška, moleći ga uzvišenog da se smiluje našim umrlima, da izliječi naše bolesne, da one kojima su siromašni podari na faku i da nas sve, inša Allah, uvede u džennet, u društvu poslanika, šehida i dobrih ljudi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لله تعالى الفاتح. Thank you.